Na delu je još jedna sramna, bestidna i gnusna kampanja protiv predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koja se po ko zna koji put vodi putem društvenih mreža. Pristalice Đilasove opozicije i njegove koalicije nasiljem protiv Srbije, objavljivanjem umrlice Aleksandra Vučića, još jednom pokazuju da je suština njihove politike nepatvorena mržnja prema jednom čoveku, koji u Srbiji predstavlja instituciju predsjednika Republike. Očito oni istu vrstu mržnje gaje i prema 2.500.000 građana Srbije koji su upravo Aleksandru Vučiću ukazali poverenje, naveo je Vučević. Za njih demokratski izbori nemaju vrednost. Za njih ne važe moralni standardi. Ovo nije samo gnusna politička poruka, nego i slučaj koji moraju da istraže i hitno procesuiraju nadležni državni organi. Mi naprednjaci im jasno poručujemo, neće vam proći. I na narednim izborima će ponovo pobediti ljubav. Ljubav prema Beogradu, narodu, Srbiji. A vas ostavljamo u političkoj tami koju sami gradite, svojom mržnjom i lažima, poručio je Vučević.